Veliki pozdrav iz Despotovca. Imam jedno važno pitanje. Moj sestrić, inače dete od 17 godina, razboleo se od limfnih žlezdi. Već je u Kragujevcu na lečenje hemoterapijom. Da ne dužim, da li bi doktor Miljub mogao da mi da njegov mail gde mogu da ga kontaktiram da mi pošalje sedmodnevni program za čišćenje organizma i da se posavetujem s njim o lečenju. Imaš moj mail na mom sajtu miraljupetrović.com, inače ono što možemo da se primeni jeste, imaš jednu kratku knjigu, zove se Čudo izlečenja, doktor Nikolić, tu imaš ceo program kako se čisti organizam, jača, kako se koriguju navike, to je ono što bih ja uradio da sam na mestu njegovih roditelja.